Evo kako sa Marijana izgledaju Kaštela i ovaj divni Kaštelanski zaljev od Trogira do Branjica, do Splita možemo reći. S ove strane su kupališta gdje se Splićani kupaju, koji idu se kupati na Marijan od Bene, pa od prve vode, druge vode, treće vode do instituta. A preko puta stvarno, stvarno je krasno vidjeti Kozjak i Kaštela. Dakle, šta možemo se nadati uskoro? Ha, uskoro. Bit će most, pa će se iz Kaštela dolaziti u Split puno brže preko toga mosta. Baš jedva čekam to čudo.